Branku su na konkurs prijavile njene saradnice, a ona je istakla da uprkos velikom trudu, radu i zalaganju, nije očekivala da će biti jedna od dobitnika. Znam da je glasanje trajalo do 28. februara i tada su me u subotu zvali ispred fondacije i saopštili da sam jedan od dobitnika, što uopšte zaista nisam očekivala, trebalo mi je par trenutaka da shvatim o čemu se radi. I zaista bio je prijem u Beogradu, dodele, da kažem, tih nagrada, gdje je bilo nas 10 odabranih heroja za 2021. godinu. Osjećaj je bio zaista divan, mislim, ne moram to ništa posebno naglašavati, lepo je kad ljudi prepoznaju ono što radiš. Podsjetimo, Branka je osnivač Facebook grupe Budi human, humanitarne licitacije, na kojoj članovi prodaju i kupuju različite stvari, garderobu, obuću, parfeme i slično, preko licitacije, nakon čega novac bude uplaćen fondaciji Budi human i na taj način se prosleđuje osobama kojima je potreban. Ova grupa broji preko 300.000 članova. Ideja o nastanku grupe došla sasvim slučajno. Bavila sam se i pre toga humanitarnim radom preko društvenih mreža, pa mi je, da kažem tako, preko noći sinula ideja da bi mogla da to podignem malo na viši nivo. Nisam očekivala ovo što se sve desilo. Grupa je nastala 14. maja 2019. godine, sad će uskoro, pardon, 2020. godine, sad će uskoro dve pune godine kako grupa postoji. Kao što i priliči herojima, Branka je skromna i velikodušna osoba koja je ovu Facebook humanitarnu licitaciju pokrenula da bi pomogla drugima i na taj način pokazala da ima veliko srce, ali je i potvrdila da nečije malo nekome može značiti mnogo, što dokazuje veliki broj licitacija i prikupljenih sredstava.